Dajmo boc, ide! Brze, Mire, brze, Mire! Daj, Daj, Mire! Sto è tu, sto è tu! Mire, sti dao, sti dao. O, gol da niente! Bravo, bravo! Tu crei, Marco! Dai gol, dai gol! Diamo garanti! Diamo, Miki, Miki! Dalje, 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 dajmo, dalje! Bravo, Ego! Vraćaj, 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 vraćaj! Ego! Bravo! Bravo! Dalje, guraj, Bog, dajmo! Daj, je po zemlji! Sve, je, dobro! Jge, Bog, dajmo! Na loštiji, mora dajmo! No, no, no. Grazie. Grazie.